Dobroveče, poštovani gledaoci, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Sistem za hitno obaveštavanje javnosti Pronađi me od danas je aktivan i u Srbiji. Osnivač fondacije Tijana Jurić i direktor Centra za nestalo i zlostavljanu decu Igor Jurić kaže za RTS da će se razlikovati od postojećih sistema koji se poznaju u svetu te da je prilagođen uslovima u Srbiji. U slučaju aktiviranja sistema o nestanku maloletnog lica građani će biti obaveštavani SMS porukom, prekidom televizijskih i radioemisija, kajroni na autoputu, aerodromskim, autobuskim i železničkim stanicama. Naveo je da će zatim mobilni operateri poslati svojim korisnicima poruku o nestalom detetu zajedno sa linkom sajta Ministarstva unutrašnjih poslova. Ukazuje da se u drugoj fazi uključuju i drugi činioci koji treba da učestvuju u širenju informacija o nestalom detetu. To su tržni centri, benzinske pumpe, naftne kompanije i društvene mreže. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić primio je članove porodice Janković sa Kosova i Metohije, čiji je sin Lazar hiljadita beba koja je rođena u bolnici u Pasjanu od otvaranja ove zdravstvene ustanove 2015. godine. Predsednik Vučić zahvalio je roditeljima tromesečnog Lazara i četvorogodišnje Une što su ih doveli u predsjedništvo i najavio da će na krštenju biti kum malom Lazaru. Predsednik je rekao da neće moći Lazara da krste na teritoriji Kosova Metohije, pošto, kako je naveo, verovatno ne bi mogao da uđe na Kosovo i Metohiju, ali da to može da se obavi u nekom mestu u blizini. Lazar je rođen 25. jula ove godine, a tada je njegova porodica izrazila želju da detetu ime da lično predsednik Srbije iz zahvalnosti za njegovo zalaganje za otvaranje porodilišta u Pasjanu, ali i za sveukupnu pomoć srpskom narodu na Kosovu i Metohiji. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić uručio je danas orden srpske zastave prvog stepena bivšem izaslaniku Bele kuće za dijalog Beograda i Prištine Richardu Grenelu za istaknute zasluge u razvijanju i učvršćivanju miroljubive saradnje i prijateljskih odnosa između Republike Srbije i Sjedinjenih Američkih Država. Vučić je na sretenje 15. februara povodom Dana državnosti Srbije odlikovao zaslužne pojedince i institucije, među njima je bio i Grenel, ali nije bio u mogućnosti da prisustvuje ceremoniji uručivanja odlikovanja. U pokrajinskoj vladi Vojvodine danas su dodeljeni ugovori predstavnicima 12 lokalnih samouprava u vrednosti od 35 miliona dinara u okviru konkursa Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo za podsticaj unapređenju i razvoju ruralne infrastrukture i usluga u autonomnoj pokrajini Vojvodini. Prihvaćeno je svih 16 prijava, a za sredstva su konkurisali predstavnici gradova Zrenjanin, Vršac, Sremska Mitrovica i Subotica i opštine Nova Crnja, Opovo, Žitište, Kovačica, Ruma, Irig, Inđija i Stara Pazova. Investicije koje će biti realizovane u okviru ovog konkursa namenjene su sanaciji, adaptaciji, rekonstrukciji i uređenju objekata lokalnih samouprava kao što su lovački i vatrogasni domovi, domovi kulture, mesne zajednice, biblioteke, fiskulturne sale, klubovi penzionera. Broj građana koji direktno učestvuju u nagradnoj igri Uzmi račun i pobedi prešao je brojku od 1 miliona, saopšteno je iz Vlade Srbije. Dodaju da je u novom ciklusu skenirano više od 260 miliona računa, kao i da svi skenirani računi iz prvog kruga ravnopravno konkurišu za nagrade i u drugom krugu, a to je 10 stanova u Beogradu. U okviru ovogodišnjeg izdanja nagradne igre preostala su još 3 izvlačenja u kojima srećne dobitnike očekuje još 6 stanova u Beogradu. Izvlačenja se emituju subotom u 18 časova uz direktan prenos na prvom programu RTS-a. Vreme sutra promenljivo, oblačno i toplo. Na severu ponegde sa kratkotrajnom kišom ili pljuskom. Vetar slab i umeren, južni i jugozapadni. Najniža jutarnja temperatura do 15, a najviša dnevna sutra oko 24 stepena. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno veče.